Javni poziv za prikupljanje ponuda za praćenje aktivnosti Skupštine grada Valjeva u 2021. godini putem audio-vizuelnih medijskih usluga objavljen je na sajtu grada, a definisani su uslovi koje medijske kuće moraju ispuniti da bi konkurisali. Jedan od uslova za učešće na ovom javnom pozivu je i posjedovanje dozvole REM-a za analogno emitovanje programa. I pored činjenice da televizija raspolaže potrebnim tehničkim i ljudskim resursima, za navedene poslove nekoliko godina unazad uslovi iz javnog poziva mogu se okarakterisati kao diskriminatorski za televiziju Marš kao jednog od valjevskih elektronskih medija. Program naše televizije dostupan je gledaocima u Valjevu i van Valjeva preko kablovskih operatera SBB, MTS, Orion i Arena. Uredništvo televizije smatra da je sasvim nepotrebno da u uslovima iz javnog poziva iz godine u godinu bude navedena i dozvola REM-a za analogno emitovanje programa, čime se obesmišljava ceo postupak i stvaraju pretpostavke za sumnju u regularnost čitavog postupka. Postoji relevantno istraživanje programa po kome od 2009. godine beleži se značajan pad gledanosti televizijskog programa u etru. Pored toga, digitalizacijom i unapređenjem poslovanja raste gledanost elektronskih medija koji svoj program emituju preko kablovskih operatera. Televizija Marš kao lokalni elektronski medij sa višedecenijskim radom ovom reakcijom želi da doprinese da svi potencijalni kandidati imaju ravnopravne uslove za učešće u postupku po javnom pozivu od 22. januara 2021. godine. Iako verujemo da je reč o nenamernom propustu u zaštiti svojih interesa i obezbeđivanju regularnih uslova za nadmetanje na javnom pozivu, televizija Marš će iskoristiti sva zakonom dozvoljena sredstva.